Poštovani prijatelji, drugarice i drugovi iz socijaldemokrate, uvaženi gosti i dragi sugrađani, na samom početku želim da vam se zahvalim na velikom odzivu prvoj konvenciji socijaldemokrata Tivita i iskažem zadovoljstvo zbog pružene podrške. Prisustvo vašeg velikog broja naše konvencije je dokaz da smo u prethodnom periodu zavrijedili vašu pažnju i pažnju naših građana, te da smo postali jedan od najozbiljnijih političkih subjekata u našem gradu. Predanim radom i velikom posvećenošću svih nas uradili smo mnogo i na tome siguran sam nećemo stati. Sve nas ovdje prisutne čekaju velike obaveze, približava se rok kad treba da se raspišu lokalni izbori i svakako parlamentarni državni izbori. Za nas socijaldemokrate lokalni izbori u Tivtu će biti prvi izbori na kojima ćemo učestvovati i samim tim. Svi zajedno imamo veću obavezu da postignemo rezultat koji će nam biti vjetar u leđa za sve naredne izbore. U prethodnom periodu smo povećali aktivizam, formirali forum žena i forum mladih i generalno postavili sistem kako treba da funkcionišemo u narednom periodu. Očekuje nas i formiranje mini izbornih štabova za svako biračko mjesto i to ćemo ubrzo završiti. Suština današnje politike u Crnoj Gori mora biti potreba da obezbedimo bolji život za sve naše građane. To ne možemo uraditi ako blokiramo svaki ekonomski projekat i ako se budemo bavili olakim kvalifikovanjem svakog stranog investitora u Crnoj Gori. Naravno, svjesni smo da oni ovdje dolaze da bi zaradili. Ali je pitanje da li smo mi dovoljno spremni da na pravi način predstavimo njihove obaveze prema društvenoj zajednici i nametnemo naš način razmišljanja. Porto Montenegro je bila prva ozbiljna investicija koja je pokazala da naš grad može i da ljudi koji tu žive mogu biti dio tako ozbiljnih projekata. A i svi naredni investitori su došli nakon nje. Složit ćemo se da su se sve te investicije omogućile veliki broj radnih mjesta, ali da smo se vremenom pokazali svi nedostaci koji prate realizaciju takvih projekata. Na prvom mjestu nam mora biti potreba da svi građani Tivta i zainteresovana javnost budu informisani o realizaciji projekata i da svi dokumenti moraju biti predstavljeni i dostupni građanima. To nije uvijek bio slučaj i na tome moramo insistirati. Također, investitori i prijatelji sa svih strana koji dolaze u Tivat moraju da znaju što lokalna uprava očekuje od njih. Profit koji ovdje ubiraju bi morali na kvalitetniji planski način uložiti u dobrobit šire društvene zajednice. Jer ćemo jedino tako postići ono za što se socijaldemokrate zalažu, a to je partnerstvo za agresivni ekonomski razvoj. U fokusu našeg partnerstva za snažan ekonomski razvoj na lokalnom nivou bit će prije svega razvoj malog i srednjeg biznisa, koja mora biti motor razvoja našeg grada. Tome ćemo, kao i dio buduće vlasti, pristupiti veoma ozbiljno i predložiti formiranje posebnog fonda za razvoj malih i srednjih preduzeća, koja će se oslanjati na većem pomenutim saradnju između lokalne uprave i investitora. Privrednici našeg grada u lokalnoj upravi moraju imati partnere i pruženu ruku za razvoj svog biznisa. Kvalitetnog razvoja grada nema ako nema ravnomjernog razvijenog područja u njemu. Složit ćemo se da se u prethodnom periodu moglo raditi više, ali najbitnije od svega je da to da će socijaldemokrate Tivta svoj rad zasnivati na kvalitetnim rješenjima i konkretnim mjerama za poboljšanje života svih građana i biti brana pluralizmu i demagogiji kojih je sve više na političkoj sceni Crne Gore i Tivta. Kroz saradnju sa resursnim ministarstvom, koje vodi naš predsjednik Ivan Brajović, predane ćemo raditi da ponuda i kvalitet usluga aerodroma Tivta dostigne veći nivo, što će doprinijeti većem broju turista kao i većoj mogućnosti za razvoj usluga u turističkom sektoru. Uvaženi prijatelji, okupili smo sve one ljude koji žive izvornu socijaldemokratiju punih pluća i koji svojim primjerom mogu garantovati ostvaranje naših programskih principa. Naše ambicije nisu male, ali su realne i potkrepljene su svakodnevnim rezultatima sa terena. Jasno pred vama svima kažem da su vlast u Tivtu neće moći formirati bez nas i da ćemo biti najprijatnije iznenađenje lokalnih izbora u Tivtu. Spoj dobro organizovane, inovativne i moderne kampanje i pravih ljudi, vrijednih, sposobnih profesionalaca u svom poslu uvjerava me da će predstojeća izborna kampanja u Tivtu biti veoma uspješna. Rezultat izbora odličan za naš odbor, a buduća vlast formirana od socijaldemokrata i naših budućih koalicionih partnera. U to ime vas pozdravljam i živjeli!